芦原会館の基本稽古は、正しい体の使い方を学ぶとともに、力を集中させるタイミング、リズムを身につけるためのものです。また、体の各機能を最大限に生かすために、欠かすことのできない練習法でもあります。実践においては、ステップを行い、攻め、受けることが必要ですが、基本稽古ではまず足を止めて、下半身を安定させた状態で、正しい動作を身につけることが大切です。すべてのパワーの源は脊髄を軸とした腰の回転にあり、その回転がスムーズに鋭く一瞬で行えるかどうかが、実践での技のキレにつながります。そのことを意識し、気持ちを集中させて行ってください。さあ、poštovani gledalci, dobrodošli u 38. emisiju ciklusa za 2015. godinu. U današnjoj emisiji o Ašihara sportu pripremili smo vam tri borbe i dva priloga između. Nadam se da će vam biti interesantno u narednih 20 minuta, a pošto su evo takmičari već spremni za početak borbe, krećemo sa njihovim predstavljanjem. Sa desne strane vašeg ekrana je Milan Mladenović. On dolazi iz kluba Vožd iz Beograda, nosit će takmičarski broj 25 i crvenu tračicu oko svog belog pojasa. Njegov sportski protivnik je Denis Memović. On će nositi takmičarski broj 23, ima crveni pojas oko kimona i član je kluba Raiden iz Prijepolja. Glavni sudija ovog meča je Svetlan Spasić. I evo baš u ovom trenutku dobre akcije Denisa Memovića, koji je plasirao kružni udarac nogom sa strane Džoda Mavašigeri i zaradio 3 poena zbog ove dobre akcije. Naravno, ovo je juniorska konkurencija, što možete pretpostaviti po zaštiti i takmičara, te su udarci nogom u glavu ograničeni na poentiranje. Denis Memović vodi u ovoj borbi sa prednošću od 3 poena, iznenađujuće za Milana Mladenovića, koji bi trebao da je iskusniji takmičar od Denisa Memovića i pre početka borbe je smatran za favorita u ovoj borbi. Mislim da je počeo tehnički prekid meča zbog zamene opreme. Vidjet ćemo šta je u pitanju kod Milana Mladenovića. Dešava se to, neadekvatna oprema se uzme, a nedostaci se odmah pokažu u borbi. Pa ajte da iskoristimo ovaj tehnički prekid pa i da kažemo koja je to oprema koja pripada juniorima kao zaštita, naravno zbog zaštite njihove mladosti, fizičkog integriteta, jer to su ljudi u razvoju. Ašihara sport propisuje, evo vidite, zaštitnu kacigu za glavu, ali koja mora biti posebna. Ili da ima zaštitne rešetke koje idu preko lica, ili da ima zaštitnu plastičnu masku. Tako da je kompletno lice zaštićeno, a glava naravno zbog kacige također se nalazi u bezbednoj zoni. I pravila Ašihara sporta također zabranjuju udarac nogom u glavu u punom kontaktu kada su u pitanju juniori, što je također dobra zaštita od povrede glave. Kada idemo na dole, tu se nalaze rukavice. Rukavice su sa otvorenim prstima, takve se koriste u MMA borbama. Naniže se koristi štitnik za genitalije i zatim štitnik za potkolenice zajedno sa štitnikom za ris stopala. Tako da je to dovoljna zaštita za ovu kategoriju boraca, a za kadete još obavezna i zaštita samog grudnog koša. U međuvremenu dok sam pobrojavao ovu zaštitnu opremu,
Denis Memović je izveo još jedan dobar visoki nožni udarac, ali je to ovog puta Milan Mladenović dobro blokirao. I ako primećujete Željka Vukovića, to je trener sa desne strane, vidite da njegov govor tela pokazuje da je veoma nervozan i nezadovoljan sa onim što pokazuje Milan Mladenović, naravno sa njegovim učinkom. Evo sada je prekid borbe, mislim da su u pitanju zabranjeni udarci u predeo lica sa jedne i sa druge strane i bit će to opomena, mislim, i za jednog i za drugog takmičara. Nema kontrapoena pošto je ovo prva opomena za obojicu takmičara. Dosta je prošlo od borbe, prednost u ovoj borbi još uvijek ima Denis Memović i jasna je nervoza trenera Milana Mladenovića. Verujem da je i sam Milan Mladenović nezadovoljan sa onim što je uradio tokom ove borbe i evo vidimo njegovu ofanzivu, on je snažniji i krupniji od Denisa Memovića. Pa mogao bi možda nekim niskim nožnim udarcima, tehnikama obaranja da stigne ovu prednost. Evo 30 sekundi je do kraja. Pokušava Milan Mladenović. Evo, ovo je dobar pokušaj obaranja i uspeo u tome. Mislim da je poentiranje bilo loše, ali evo da sačekamo odluku sudija. Šta kažu, da li evo samo 20-25 sekundi do kraja ima šanse Milan Mladenović da stigne ovu prednost. Jer je za ovu akciju, koliko smo vidjeli, dobio samo jedan poen. Još uvijek je prednost 2 poena za Denisa Memovića. Evo da vidimo i tih 20 sekundi do kraja šta može da se desi. Naravno, sve je uvijek moguće. Ovdje je dovoljan jedan udarac, jedna akcija. Evo, odlična akcija opet Milana Mladenovića, ali ovoga puta nije posustao Denis Memović. I dalje u ofanzivi Mladenović. I sada je uradio odličan visoki nožni udarac sa leve strane i mislim da je zaradio 3 poena i to samo nekoliko sekundi pre kraja meča. Pogledajte trenera Milana Mladenovića kako radosno diže ruke, ne verujući u ovu trojku koja se desila u samom završetku meča. Evo, čuli ste i sami znak za završetak meča u zadnjoj sekundi sa prednošću od 4-3. Pobedio je Milan Mladenović. Vidimo da glavni sudija čeka da se podesi rezultat na semaforu, onaj rezultat koji je bio tokom meča i onda mu preostaje samo da izvanično proglasi Milana Mladenovića za pobednika u ovoj borbi obzirom na razliku u poenima, a razlika u poenima je samo za jedan poen. Verovatno će ostati velika žal Denisu Memoviću, pa evo, ne može da veruje, vidite, i njegov govor tela, sigurno mu je žao zato što je ispustio ovu priliku. Vidimo i trenera Denisa Memovića, Borka Bravića, koji negoduje zbog poraza svog takmičara, ali činjenice na tatamiju su govorile drugačije. U ostalom, evo, postoji snimak, evo onog uspornog snimka, to su prva 3 poena koje je zaradio Denis Memović, dobra akcija to bila. Pa da nastavim misao, legalnost ovog meča se može evo i kroz ove snimke vidjeti. Evo akcije kojom je Milan Mladenović zaradio prvi poen i to je bilo 3-1 u ovom meču, a zatim će uslediti i ona akcija u samoj završnici, nekoliko sekundi pre kraja. Evo, to je ova akcija, pogledajte visoku glavu, zaklonio je Milan Mladenović telom, te nismo mogli vidjeti, ali to je bila akcija za pobjedu. Nadam se da vam je ovo bila dobra motivacijalna poruka za vežbanje, što je i krajnji cilj ove emisije. Naravno, mi kroz Ašihara Sport nastojimo da vas motivišemo, ali evo koristimo i ove videoklipove koji mogu biti dobra motivacija za dobar izgled i dobro zdravlje što se moglo primetiti na dami iz videa.
Borba je već odmakla jer ja sam izgleda još pod utiskom ovog videa koji smo malo primali prilike da pogledamo. Pogledajte sad kakva je akcija koju je izveo, a evo sad imam prilike da ga predstavim, Dmitri Čulin. On je takmičar sa crvenim pojasom. Vidjeli ste da je malo falilo da na spavanje pošalje Aleksandra Fedorina koji u ovoj borbi nosi beli pojas, a poznaćete ga po dužoj kosi. Ovo je kategorija do 90 kg, a kao što ste i sami mogli da naslutite, čini mi se da je Dmitri Čulin ofanzivniji i konkretniji u ovim ručnim i nožnim tehnikama, ali zato Aleksandar Fedorin odlično barata tehnikama bacanja i tu bi morao da bude oprezan Aleksandar Fedorin. Kao što bi morao da bude i oprezniji kod primanja ovih udaraca, evo pogledajte, kao da sam naslutio šta će se desiti, jednostavno previše je bio otvoren, a vidi se da izuzetno jako udara Dmitri Čulin. Jednostavno stao mu je na pravu distancu Fedorin bez pomeranja i primao udarce bez blokiranja, bez kretanja i naravno da se to završilo na ovakav način. U nokdaunu je Aleksandar Fedorin, ali mislim da će se ovo završiti sa tehničkim nokautom i evo sad vidite da je upravo sudija proglasio Dmitrija Čulina za pobednika, odnosno akcija se od nokdauna pretvorila u tehnički nokaut jer Aleksandar Fedorin nije mogao da nastavi ovaj meč. Evo i usporenog snimka da pogledamo kako se to desilo. Dobro, ovo su neke prethodne akcije koje imamo priliku da gledamo. Kao što sam rekao, tokom borbe da Aleksandar Fedorin ima talenat i uvežbanost za akcije bacanja, on je to i pokazao, ali evo pogledajte ovdje, on stoji, prima ove udarce kao da je od stene, naravno, niko nije saznan od toga, pa i najjači ljudi ne mogu ovako jake udarce da izdrže i to se i desilo na kraju Aleksandru Fedorinu. Platio je porazom svoju sportsku tvrdoglavost i jednostavno lošu taktiku koju je izabrao u ovom meču sa Dmitrijem Čulinom. I evo i dodale medalja u ovoj kategoriji do 90 kg. Treće mjesto za Jaroslava Orešina. Imali smo prilike da ga gledamo u prošloj emisiji. Odličan je borac. Kada ovakav borac uzme samo bronzu, onda vam je jasno koliko je jako ovo takmičenje. Drugo mjesto Aleksandar Fedorin. Vidjeli ste i sami kako ga je u ovom meču nadjačao Dmitri Čulin, koji će sada zasluženo dobiti zlatnu medalju. Sledi veoma interesantan prilog, a onda još jedna borba. Ponovo na Beogradskom Mašihara izazovu i sa leve strane vašeg ekrana vidite Kristinu Arsić. Ona dolazi iz kluba Vuk iz Beograda, tačnije sa Banjice, jer klub u kome vežba se nalazi u sportskom centru Voždovac na Banjici. Kristina Arsić će imati takmičarski broj 1 i crni tamni pojas oko svog kimona. Sa desne strane ekrana je Martina Krasić.
Ona dolazi iz kluba Vožd iz Beograda, noseće u ovoj borbi takmičarski broj 2 i imaće crvenu tračicu oko svog belog pojasa. Sudija ovog meča je Svetlan Spasić. Evo vidite i po početku odmah da je Kristina Arsić uradila akciju koja nije donela poene, spasa se ovom prilikom Martina Krasić, ali ono što želim da vam kažem je da je Kristina Arsić favorit u ovoj borbi, iako to po gabaritima tako ne izgleda. Kristina Arsić je standardna reprezentativka, svjetska juniorska šampionka, kao i osvajačica dve bronzane medalje sa svjetskih prvenstva u Rumuniji i u Mađarskoj. To su dva zadnja svjetska prvenstva koja su održana, a prethodno koje je održano u Beogradu je bila najuspješnija i tu je postala svjetska juniorska šampionka. Evo još jedne dobre akcije i tu je poklekla Martina Krasić. Nisam mogao dobro da vidim od glavnog sudije, ali mislim da je u pitanju bio niski nožni udarac, a to bi onda značilo jedan poen za Kristinu Arsić. Kao što sam i nagovestio, ona je apsolutni favorit u ovoj borbi, a ono na čemu moramo čestitati Martini Krasić je što je, iako potpuno neiskusna i nedovoljno dobra za svoju protivnicu, je imala hrabrosti i snage da izađe i da joj se suprotstavi, i kao što vidite nije ni tako lagani zalogaj, mora da se potrudi Kristina Arsić da bi zaradila svaki poen. Odlično se bori Martina sa njom, iako je njeno znanje i njeno vreme provedeno u izučavanju Ashihara sporta mnogo, mnogo kraće i mnogo na to znanje mnogo manje nego što posjeduje Kristina Arsić. Želio bih kroz ovu borbu još da vam predstavim Kristinu Arsić, jer je ona stvarno poseban svetli primjer jednog sportiste, pogotovo devojke. Ona je izuzetno mlada devojka, ima 20 godina. Ako sam pogrešio za neku godinu više, siguran sam da ću od Kristine dobiti ono što sam zaslužio, jer se radi o izuzetno borbenoj i temperamentnoj sportiskinji po kojoj je, a to je moje lično ubeđenje, pisan scenarijo za film Skriveni tigar, pritajeni zmaj. Naravno, sve je ovo šala, ali nije šala da bi Kristina Arsić mogla stvarno biti inspiracija za neki sličan film ovoga žanra. O njoj još mogu da vam kažem da je ove godine ona upisala i studije na Fakultetu za fizičku kulturu u Beogradu, tako da će potvrditi i svoje znanje iz prakse, eto i kroz teoriju sporta, pa ćemo jednog dana imati kompletnog sportskog stručnjaka iz ove oblasti. Svi ovi prethodni sportski uspjesi koji nisu mali, siguran sam da ipak nisu dovoljni za nju i da se neće tu zaustaviti. Ono u što sam siguran je da je njena želja da postane svjetska šampionka u Ashihara sportu u kategoriji do 53 kg, a nadamo se da će se to ostvariti već na sljedećem svjetskom šampionatu koji će se održati 2016. godine. Ovo svjetsko prvenstvo će se održati u Rumuniji, tačno vreme još ne znamo, ali ono što znamo je da je Kristina Arsić već počela sa žestokim pripremama za ovo prvenstvo, pa vam je, nadam se, jasno sa koliko želje ulazi u ostvarenje njene sportske zamisli. Ako vam se čini da sam preterao sa hvalom, verujte mi da nisam, jer ona zaslužuje i više od toga kao biser na sceni borilačkih sportova u Srbiji. Što se tiče Martine Krasić, ona je počela dobro, ali vidjet ćemo kako će da nastavi, a ovo je sigurno za nju bilo veliko iskustvo. Da naglasim, ako nisam rekao, da je ovu borbu dobila Kristina Arsić. Evo pogledat ćemo i njenu akciju, kako je zaradila jedan poen. A za vas, poštovani gledalci, obzirom da smo pri samom kraju emisije, ostaje mi samo da vam uputim jedan sportski Ashihara pozdrav. Us! Ashihara, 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 Ashihara,
Ašihara, kaj, kaj! Ašihara. Ašihara, kaj, kaj! Dobar je, što da se da.